Ministarstvo odbrane saopštilo je da će u maju i novembru nekoliko stotina vojnih obveznika biti pozvano na osnovnu obuku. Na ovu obuku biće pozivani oni koji su prevedeni u rezervni sastav, stariji su od 30 godina i nisu odslužili vojni rok. Ministarstvo odbrane je podsjetilo da je članom 79a Zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi predviđeno obučavanje građana za potrebe odbrane zemlje. Konkretno, obučavanje građana se odnosi na vojne obveznike prevedene u rezervni sastav starije od 30 godina koji nisu odslužili vojni rok. Obuka se realizuje u cilju stvaranja još jednog izvora popune jedinica Vojske Srbije licima iz rezervnog sastava, mlađih godišta i odgovarajuće specijalnosti, pored lica iz rezervnog sastava koja su odslužila vojni rok sa oružjem i koji su već obučeni pripadnici rezervnog sastava, piše u saopštenju. Navodeći da je u oktobru 2018. godine prvi put organizovana osnovna obuka lica iz rezervnog sastava starih od 30 godina koja nisu odslužila vojni rok, ministarstvo je saopštilo da je u ovoj godini planirano njihovo upućivanje na specijalističku obuku u centre Vojske Srbije. Obučavanje lica sastoji se iz osnovne obuke koja ima dve faze. Prva faza obuke traje 15 radnih dana i druga faza, specijalistička obuka, traje takođe 15 radnih dana. Celokupan proces obuke realizuje se iz dva dela tokom dve kalendarske godine. Nakon završetka procesa obučavanja lica će biti raspoređena u rezervni sastav Vojske Srbije, piše u saopštenju. Podseća se da u skladu sa članom 49 Zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi, služba u rezervnom sastavu traje do kraja godine u kojoj lice navršava 60 godina života i dodaje da je cilj sprovođenja obuke obučavanje mlađih kategorija lica od 30 do 35 godina života. Lica iz rezervnog sastava koja su u radnom odnosu, a pozvana su na obuku, zakonom o radu zaštićena su u smislu zadržavanja svih prava iz radnog odnosa. Njima za vreme vršenja te obaveze Ministarstvo odbrane isplaćuje naknadu zarade u visini njihove prosečne zarade u prethodnih 12 meseci pre pozivanja, dok licima u rezervnom sastavu koja samostalno obavljaju delatnost, isplata naknade vrši se u visini osnovice od koje plaćaju doprinos za obavezno socijalno osiguranje, stoji u saopštenju. Odazivanje na poziv za obuku je obavezno, a za neodazivanje su predviđene zakonom propisane mere.